Bosna i Hercegovina dobila je zeleno svjetlo da dostavi svoj prvi godišnji državni program NATO-u, čime bi se aktivirao akcioni plan za članstvo u toj alijansi. Alijansa bi nakon godinu dana od prijema plana trebala procijeniti napredak u pripremama za članstvo. NATO očekuje da Bosna i Hercegovina u okviru godišnjeg nacionalnog programa provede reforme u oblasti odbrane i sigurnosti, ekonomije, pravosuđa, rješavanje korupcije kao i obavještajni sektor. Zapadni Balkan je od ključne važnosti za NATO i mi imamo snažne veze sa svim zemljama u regionu. Spremni smo prihvatiti prvi godišnji nacionalni program Bosne i Hercegovine. Očekujemo reforme u oblasti odbrane, ekonomije i politike. Sad je na Bosni i Hercegovini da napravi sljedeći korak i odluči da li će prihvatiti ponudu. Ipak u Bosni i Hercegovini ne misle svi isto o ulasku u NATO. Iz Republike Srpske ponavljaju da je Narodna skupština usvojila rezoluciju o vojnoj neutralnosti, a Republika Srpska pratit će stav Srbije po tom pitanju. Poznata su ranija iskustva Republike Srpske sa NATO-om, zbog čega Srpska ima apsolutno pravo na takav stav. Mi znamo da Bosna i Hercegovina u cjelini ima sa NATO-om aranžman koji se zove Partnerstvo za mir i u okviru tog aranžmana mogu da se odvijaju određeni saradnje, određeni kontakt. Ali taj format saradnje sa NATO ima i Rusija i Srbije. Odgovor je više nego jasan. Rezolucija Narodne skupštine jasna dok ona postoji, institucija Republike Srpske će se tako ponašati, znači vojna neutralnost Republike Srpske, i mi u toj rezoluciji smo rekli da mi pratimo stav Republike Srbije. Građani na referendumu u Republici Srpskoj da taj stav potvrde ili ne potvrde, i to će biti obaveza institucija Republike Srpske po pitanju NATO. Sarajevo pozdravlja članstvo u NATO i kažu da je aktivacijom mapa BiH korak bliže članstvu u NATO savez. Ovo nam uveliko olakšava aktivnosti kad govorimo o Ministarstvu obrane i ostalim institucijama u Bosni i Hercegovini ukoliko se usvoji prvi nacionalni godišnji program. Želim ovom prilikom još jednom se kao ministrica obrane zahvaliti svima u sustavu u Bosni i Hercegovini koji su doprinijeli da do ovog današnjeg dana dođe i da naši partneri u NATO-u prepoznaju naše napore. Cijenim da je to vrlo značajan korak za Bosnu i Hercegovinu i za sve nas koji živimo u ovoj zemlji. To je odluka koja je u interesu mira, stabilnosti i u interesu cijele Bosne i Hercegovine. Želim da se u moje ime i ime Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zahvalim svim našim prijateljima, članicama NATO saveza na ovakvoj odluci kojim su prepoznali napore Bosne i Hercegovine na putu Bosne i Hercegovine ka NATO integracijama. Iz Brisela poručuju da je BiH tek na početku i da nije blizu ulaska u NATO, jer se pored brojnih reformi od BiH traži i da odgovori na brojna pitanja institucija Evropske unije.